Za nešto manje od nedelju dana, tačnije u sredu 10. jula, planirano je otvaranje 59. mosi igara koje će se ove godine održati u Užicu. Na ovoj sportskoj manifestaciji već tradicionalno godinama unazad učestvuju gradovi i opštine koje se nalaze na tromeđi Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. A među 29 opština koje su na ovogodišnjima MOSI igrama potvrdile svoje učešće, našla je se i opština Požega. Njih 124 puni samopouzdanje i želje za sportskim nadmetanjem braniće boje naše opštine. Posle 53 godine grad Užice je opet uzeo učešće u organizaciji MOSI igara, tačnije 59. MOSI igre su u pitanju, koje će se ove godine održati od 10. jula do 14. jula, znači standardno sreda nedelja, gdje će uzeti učešće 29 opština i gradova sa tromeđe Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine i negdje oko 2.500 sportista će učestvovati u raznim disciplinama na MOS igrama. Sve naše ekipe iz naše opštine su već uveliko u fazi priprema, kako u sportskoj hali našoj u Požegi, tako i na svim otvorenim terenima na teritoriji naše opštine. Jedina što je razlika u odnosu na prošlu godinu vezano za učešće naših sportista, to je da ove godine neće učestvovati ženska ekipa u fudbalu iz jednog prostog razloga što su imali želju da učestvuju, ali je prijavljena ekipa jedina iz Požege, tako da nisu stvoreni uslovi za takmičenje u toj sportskoj disciplini i opet kažem ženski fudbal koji nam je donosio obično zlatnu ili srebrnu medalju je ove godine uskraćen za takmičenje. Prošle godine put Kolašina krenulo je 99 sportista iz naše opštine, a najbolji uspjeh u ekipnim sportovima plasmanom u finale ostvarili su fudbaleri i košarkašice koji su se okitili srebrnim medaljama. Ove godine je to malo više, znači 124 takmičara s naše teritorije će uzeti učešće na MOSI igrama, kako na MOSI-u, tako i na paramosiju. I upravo ste prošle godine je fudbal i ženska košarka bila u finalu, bili su drugi, ali ove godine smo blago pojačani, tako da očekujemo da ćemo imati još zapaženije rezultate i da ćemo se vratiti sa više medalja iz Užica. Na MOSI igrama u Užicu sportisti će imati priliku da se takmiče u 18 sportskih disciplina. Požeški sportisti učešće će uzeti u 12 disciplina, među kojima će se po prvi put naći i vaterpolisti. To su standardne discipline, znači košarka, fudbal, mali fudbal, stoni tenis, tenis, zaboravit ću nešto možda, sportski ribolov, odbojka i tako dalje, ali promjena i izmjena ove godine u odnosu na prethodne godine je da je u sistem takmičenja uvršten basket 3x3, kako u ženskoj, tako i u muškoj selekciji. Mi imamo konkretno u muškoj selekciji basket 3x3. Najavljena je i ženska, nadam se da će i to biti realizovano. A što se tiče revijalne sportske grane koja je uvrštena u MOSI ove godine, to je vaterpolo, tako da ćemo mi eto imati čast da imamo i da pošaljemo i mušku ekipu vaterpolu koja će se takmičiti na MOSI-u, ali opet kažem neće biti bodovana za konačan plasman naše opštine ove godine. A u okviru MOSI igara svake godine održava se i para MOSI takmičenje, a naša opština ove godine u okviru ovog takmičenja uzet će učešće u 5 disciplina. Ove godine Požegu u para MOSI-u predstavljaju 18 takmičara, plus naravno tu će biti njihovi treneri, pratnja i tako dalje. U 5 disciplina, kao što sam rekao, to je sportski ribolov, pikado, atletika, streljaštvo i šah. Tako da se nadamo, prošle godine je bilo 5 takmičara, ove godine je 18, mnogo više, nadamo se da će biti i u tom sektoru mnogo više medalja i dobrih rezultata. Grad Užice kao domaćin raširenih ruku prihvatit će sve ovogodišnje učesnike, za koje je obezbeđen smeštaj i hrana. Nažalost, požeški sportisti zbog blizine grada Užica ove godine neće i osjetiti čari kolektivnog smeštaja. Od samog otvaranja pa do zatvaranja naši sportisti će imati organizovan prevoz u odnosu na svoje takmičenja i svoje potrebe, kako u Užice, tako i iz Užica. Što kažete i vi, na njihovu žalost, oni su navikli da spavaju i da obitavaju na mjestu gdje je samo takmičenje, ali ove godine će naravno imati prostora da budu i ceo dan, ukoliko budu želeli, samo bez noćenja. Neće biti organizovano noćenje i iskrena sportista
od strane opštine Požega, već, opet kažem, taj prevoz koji će biti određen njihovim potrebama i željama. Satnica, rukovodioci takmičenja u Užicu su već izbacili satnicu takmičenja, raspored takmičenja, tako da treneri, to jest predstavnici ekipa, već u ovom trenutku mogu da se organizuju i za taj prevoz i za sve ostale potrebe koje su im neophodne na samom takmičenju. I samo da dodam, kada su u pitanju MOS igre, već standardno, kao i svake godine, domaćin se potrudio da organizuje bogat muzički program svako veče za vreme trajanja MOS igara, tako da i za naše ostale sugrađane koji nisu takmičari mogu da dođu i da posete Užice i uvek su dobrodošli, kao što naši domaćini kažu, da jednostavno učestvuju, to jest uživaju u koncertima i drugom kulturno-umetničkom programu. Sreda, 10. jul, stadion Radomir Antić biće mesto koje će okupiti sve ovogodišnje učesnike MOS igara. Mesto na kome će u 18 časova krenuti svečani defile i predstavljanje opština, a samo sat vremena kasnije, tačno u 19 časova, unošenjem zastave i zvanično će biti otvorene 59. MOS igre po redu.